Tvornica transportnih uređaja Energetik Tuzla uspjela je vratiti dio starog sjaja nekadašnje tvornice na čijem temelju je otvorena. Na 5000 metara kvadratnih svih pet proizvodnih hala radi u punom kapacitetu, baš kao u vrijeme kada je nekadašnji TTU slovio za jednu od najjačih fabrika u bivšoj državi. Mita Calkić u ovoj firmi od 1981. godine. Imali smo veliku želju da ovo sve oživimo jer je ovo bilo devastirano i u početku, zahvaljujući našoj želji, radnika i menadžmenta, uspjeli smo da postepeno oživimo ovo i evo 8 godina, baš ja bih čestitao radnicima i menadžmentu 8 godina uspješnog rada u ovoj novoj firmi i tako da smo evo sad i zadovoljni svemu ovom što smo ovdje postigli. Zadovoljni su i u menadžmentu. Direktor Almir Zulić kaže da je ova kompanija od 19. oktobra 2016. godine pa do danas ostvarila ogroman napredak. Ističe kako su uspjeli vratiti stara, ali i osvojiti neka nova tržišta. Mi sad trenutno imamo oko 130 uposlenih radnika i poslujemo na nekih oko 10 miliona maraka. TTU Energetik opstoji na tri branše, mašinskoj, rudarskoj i elektrobranši. Dovoljno govori o tome da smo se spremili za tržišnu utakmicu. Činjenica je da smo jedna od firmi koja ima najjače reference u oblasti rudarstva, pa i šire. Govorimo po gabaritnosti opreme i sve ostalo ono što tvori bazu TTU Energetika u njegovoj 90 godina dugoj tradiciji. I realno uopšte nije problematika nikakva da ne bi TTU mogao savladati neke nove tržišne poduhvate. Bosansko-hercegovačko tržište rada prati problem nedostatka kvalifikovane radne snage u mnogim oblastima. Međutim, u ovoj kompaniji se s tim problemom uspješno bore. Imamo dosta i mladih inženjera koji su već stasali da mogu samostalno raditi. Imamo mlađi radnika. Ovi stari, mi ćemo otići u penziju i na njima ovo sve ostaje. Imamo radnika koji se vraćaju iz Slovenije, opet nama koji su otišli od nas pa se vraćaju. Znači, dobra je sredina. Mislim, borimo se sa problemima sa koji sve firme, velika je tranzicija, prijelaza starih radnika na novi, ali eto, uspjeli su i menadžment i mi da to prebrodimo. Tvornica transportnih uređaja, naročito ovaj naš ovdje razvojni dio, zastupljen je sa dosta mladim inženjerskim kadrom koji su spremni da se uhvate u koštac sa bilo kakvim aktivnostima i od projektovanja proizvoda pa do praćenja proizvodnje i praćenja na samoj montaži tih proizvoda. Podsjetimo, TTU Energetik osnovan je 2016. godine potpisivanjem ugovora o formiranju privrednog društva Tvornica transportnih uređaja Energetik d.o.o. Tuzla, čiji su osnivači javno preduzeće Elektroprivreda Bosne i Hercegovine Sarajevo sa 80% vlasničkog udjela i Rudnik Mrkog Uglja Banovići sa preostalih 20%.